Da je Republika Srpska itekako atraktivna destinacija za turiste, svjedoče to i potvrđuju statistički podaci o broju ostvarenih turističkih noćenja ove godine. Za ovih 8 mjeseci, za koliko imamo prikupljene podatke koje dobijamo od Zavoda za statistiku Republike Srpske, 802 hiljade registrovanih noćenja, to je nekih 35 hiljada noćenja više nego za isti taj period prethodne godine, a i kada gledamo ljeto evo, koje je iza nas, junijul, avgust, i tu imamo za 15 hiljada više nego što je bilo to tromjesečje u prethodnoj godini. I boravišna taksa ide nabolje, da kažem, sva ta uplata i naplata boravišne takse, tu imamo povećanje od 5% u odnosu na 9 mjeseci prethodne godine, ili negdje smo na 80% cjelokupne 2023. godine. Ovakav rezultat predstavljao bi novi podstrek za pozicioniranje turizma Srpske na ljestvicu sa više pažnje i finansijskih sredstava za promociju, ali i privlačenje novih investitora. Za kraj novembra imamo i Međunarodni sajam turizma u Novom Sadu. Tu planiramo da se predstavimo na jednom većem štandu gdje će da bude i veći broj lokalnih turističkih organizacija iz cijele Republike Srpske s nama. I eto još jedan način da pozovemo turiste iz Srbije da posjete Republiku Srpsku. Upravo su turisti iz Srbije za 8 mjeseci u ovoj godini ostvarili 160 hiljada noćenja, a u prethodnoj godini oko 250 hiljada noćenja.